Vrlo rijetko ćete naći primjer da penzioneri o svojim nekadašnjim direktorima pričaju lijepe priče. Uglavnom, svi govore da su zaboravljeni i da su nakon privatizacije novi vlasnici uveli neka nova pravila u kojima za nekadašnje radnike ima vrlo malo ili nikako mjesta. Penzioneri Jadrine koji su svoj radni vijek proveli u Jadrini pričaju drugačiju, ljepšu priču. Svakog bajrama, ali i drugim prigodama, direktor Jadrine svojim nekadašnjim radnicima uruči prigodne pakete i određenu sumu novca. Penzionerima je ta pažnja neobično draga, pa su i oni odlučili da iznenade nekadašnjeg direktora Ramiza Grapkića i Adviju Patak iz uprave Jadrine i za sve ono što oni čine za njih uruče im zahvalnice. Ta gesta direktora Grapkića i Adviju Patak je puno iznenadila, ali i još više obradovala. Evo, moram priznati da sam prijatno iznenađen ovim paketama koji su nam dodijelili. Penzioneri Jadrine su ljudi koji su udarili temelj ovoj firmi i ljudi koji su nezaslužni što ova firma postoji ovakvim okvirima kakvim. Ja se za svaki bajram rado sjetim njih i pošaljem skromne pakete. Kamo sreće da su oni i veći, ali takva je situacija kakva je. Ja im uglavnom želim zdravlje i da se ne uživaju u penziji koju primaju. Izet Mešić je u Jadrini proveo svoj radni vijek. Sretan je što u Jadrini nije zaboravljen. Trebalo je naći malo veća delegacija, vidite, ali eto, neko je zauzet, neko nije zauzet. Mi smo to odradili, donijeli, predali, dali i da im je sa srećom i njima i Jadrini. Penzioner Jadrine od 1.6.1964. godine sam radnik Jadrini. A ovdje se radi o priznanju direktora koji nama svake godine, nama penzionerima bar, a u radnike dol ne znam kako je s njima, ali znam da nama penzionerima svakog bajrama ili bilo jednom ili dva puta godišnji poklanja 20 maraka, pola kile kafe i kilu šećera. I to je jedan od najuspješnijih poslodavaca na kantonu. Isto misli Jadrinin penzioner Beganović Arif. Prvi početak u Jadrini kakav je bio, bio je normalno kod svaki početak težak. Prema tome ono je stalno obnavljalo, kolektiv rasto, dolazi u bolju situaciju. Eto, tako da smo mi i tu i penziju zaradili, ovi koji su stvarno, i većinom su domaćini tu koji su penziju zaradili. Ja sam od 90. u penziji. Od 90. godine u penziji. Što se tiče direktora dosadašnjih koji smo mi, u stvari nismo mi mijenjali, nego to je eto, išlo svojim tokom. Sad za sad, ono što se kaže, pred njim nije, eto, da nije da je neki drugi, ja bih opet rekao da je Grapkić bio najbolji. Menadžment Jadrine dobio je jedno veliko priznanje. Dali su ga ljudi koji su radni vijek proveli u firmi i sada su penzioneri, ali u lijepoj uspomeni nose i Jadrinu i rukovodstvo Jadrine.